Na osnovu izuzetnih rezultata u oblasti školskog sporta, Paraćinski sportski savez je još pre 10 godina dobio ovlašćenje Republičkog saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje i tako postao glavni koordinator Pomoravskog okruga. U cilju utvrđivanja kalendara školskih sportskih takmičenja za ovu godinu, danas je održan sastanak kome su prisustvovali koordinatori iz Jagodine, Ćuprije, Rekovca, Despotovca, Svilanjca i Paraćina. Pored utvrđivanja termina takmičenja, danas su analizirane i ranije iskustva i utvrđeni najveći problemi koji se javljaju na sportskim nadmetanjima školaraca različitog uzrasta, a među njima su posebno istaknuti skupi lekarski pregledi i sve prisutnija agresivnost dece ispoljena na sportskim utakmicama. Neće biti dobro shvaćena, ali najveći problem je ovo vreme, vreme u kome živimo. Pogotovo deca koja su odrasla na sasvim drugačiji način i na tim raznim takmičenjima dolazi do nekih ekscesa, bilo da su da se radi o navijačima, znači opet deca koja navijaju za svoju školu, bilo o takmičarima i tu neku, da po znacima navoda, zlu krv prenesu i na parket, odnosno na teren i dole i gore na tribine. Tako da smo imali niz problema. Školskim takmičenjima na nivou Pomoravskog okruga rukovodi Paraćinski sportski savez, sa kojim druge ustanove ovog tipa imaju izuzetnu saradnju, zbog čega je Pomoravski okrug jedan od bolje organizovanih u zemlji. U svakom slučaju zadovoljan sam, do sada je funkcionisalo ovo bez greške i samo da nastavi ovako. Apsolutno, ja sam. Mi sarađujemo od nastanka tog našeg saveza školski sport i smatram da je naš okrug jedan od najbolje organizovanih i mislim da, pa skromno mogu da kažem da smo možda i među najboljima u Srbiji. Na kraju današnjeg sastanka potvrđeno je da će se tokom ove školske godine osnovci i srednjoškolci takmičiti u istim disciplinama kao i prethodnih godina. Škole i sportske ustanove koje brinu o sprovođenju ovih takmičenja nastojeće da ostvare osnovne zadatke postavljene pred sport u školi, a to su pre svega razvoj takmičarskog duha, nadogradnja sportskog znanja, evidentiranje talentovane dece i njihovo upućivanje u sportske klubove gde se mogu ozbiljnije baviti sportom, pa čak i izabrati sport kao svoje profesionalno opredeljenje.